Tražit ćemo krivičnu odgovornost za eventualno po Republiku Srpsku negativno djelovanje srpskih predstavnika u institucijama BiH, predlažu vladajući. S tim u vezi od vlade traže da u roku od 90 dana dostavi prijedlog izmjena i dopuna krivičnog zakona Republike Srpske koji bi predvidio tu odredbu. Zašto bi konkretno nekog bio terećen, ni sami još ne znaju. Ne znamo kako će biti koncipiran. Vi ste svjedoci da se na neki način prijavio i ovaj profesor pravnog fakulteta, mislim da se zove Blagojević, koji je već dostavio inicijativu Narodnoj skupštini koja je proslijeđena prema vladi Republike Srpske, gdje on jednostavno nudi svoje stručne usluge da izradi izmjene i dopune krivičnog zakona Republike Srpske u kome bi kao neki vid sankcije bilo predviđeno i za one ljude koji u budućnosti budu prenosili ovlaštenja Republike Srpske na institucije BiH. I ja ne vidim zašto bi to bilo problematično. Vlast ovim zaključkom nastavlja progon neistomišljenika, kategorična je opozicija. Ako postoji bilo šta što je suprotno Ustavu Republike Srpske, u bilo kakvom djelovanju, bilo kog političkog predstavnika i u Republike Srpskoj ili bilo gdje, postoji u krivičnom zakonu krivično djelo za podrivanje ustavnog poretka. I to mogu da primjenu odmah. Ali oni žele da od svega ovoga naprave političku priču i da nastave tešku i duboku podjelu u Republici Srpskoj. Pod plaštom odbrane interesa Republike Srpske u stvari brane svoj kapital. Podjela Srba na podobne i nepodobne, uz mogućnost da se ovi drugi u dogledno vrijeme počnu hapsiti, je dno dna u koje je došla Republika Srpska. Profesor pravnog fakulteta u Banja Luci Ivanka Marković smatra da je vrlo teško u praksi sprovesti pomenuti zaključak i nerealno je očekivati da takve izmjene krivičnog zakona stupe na snagu. Jer je Ustavom Republike Srpske zagarantovano da poslanici ne odgovaraju ni krivično ni građanski za ono što kažu ili urade u okviru vršenja svoje poslaničke funkcije, a samim tim i zakonom o imunitetu na nivou Bosne i Hercegovine je utvrđena ista stvar. To zapravo govori o tome da je po meni sa aspekta postojećih principa krivičnog prava i krivične odgovornosti sada i krivično-pravnog imuniteta, odnosno indemniteta, veoma teško uspostaviti krivičnu odgovornost poslanika u predstavničkim tijelima na nivou Bosne i Hercegovine. Posljednjim zaključcima, između ostalog, Narodna skupština Republike Srpske obavezuje izabrane i imenovane osobe s teritorije Republike Srpske u institucijama BiH da prije usvajanja odluka i zakonskih rješenja obavezno zatraže mišljenje nadležnih odbora Narodne skupštine o pitanjima koja su od interesa za Republiku Srpsku.